Rakun! Brda. Bano, vrba, mrda. Bano, brda, Kaki navrh? Navrh, brda, vrba, navrh, brda, vrba. Navrh, brda. Popularna je. To ti njegovo. Di kurwa. Si Sara pička. Ne znam šta priča, ja ti staviš noge. Dari ne Sara ima nuritski stil. Sara ima nuritski stil. Mina je govno. Mina je govno, ko njeme štima. Ko jeme svima. Ti Aleksandra konje. Ja, repet. Ti Aleksandra konje. Ivanja Pezenka. Di, doviđenja, vidimo se. Doviđenja, vidimo se. Ćao.